želim da, evo i ovom prilikom, pokušamo da uspostavimo jedan standard, a to je da svi budemo obavezani da sarađujemo sa Haškim tribunalom i našim unutrašnjim odlukama, ne samo razlozima međunarodnog prava, da svi obavežemo jedni druge, da učinimo sve da ta saradnja obezbedi i samom Haškom tribunalu da krivci budu kažnjeni, kako bi se skinula ljaga i krivica sa čitavih naroda i kako bi krivci bili individualizovani, odnosno kako bi se znalo ko tačno jeste izvršio ratne zločine, kako bi smo na kraju i uspostavili proces pomirenja kao jednu realnost u regionu, kako bi smo svim našim građanima, Hrvatima, Srbima, Bošnjacima, Albancima, Crnogorcima, Makedoncima omogućili da živimo u jednom društvu mira i prosperiteta zajedno u Evropskoj uniji. Dakle, radi se o standardima saradnje sa Haškim tribunalom i ta moja izjava o Janti Gotovini nije se ticala Haškog tribunala, nego zemalja koje su obavezane da sarađuju sa Haškim tribunalom. Ja dakle očekujem, kao što i zahtevam, da Srbija i njene institucije uhapse Ratka Mladića i Gorana Hadžića, očekujem da će i Hrvatska dati sve dokaze u vezi sa procesima koji se vode protiv Ante Gotovine.